Među najsiromašnijim građanima u Republici Srpskoj su penzioneri. Većina je nezadovoljna materijalnim statusom. Realna prosečna penzija trebalo bi da iznosi 650 maraka, poručili su na redovnoj sednici Upravnog odbora Udruženja penzionera u Bijeljini. Najniža penzija u Republici Srpskoj za 15 godina radnog staža iznosi 300 maraka, dok je u Federaciji BiH skoro duplo veća i iznosi 565 konvertibilnih maraka. Kako penzioneri sa ovim primanjima u Srpskoj preživljavaju mjesec? Materijalni položaj penzionera, mi nismo zadovoljni sa materijalnim položajem penzionera. Veliki broj nas nema dovoljno za egzistenciju, ali smo zadovoljni redovnosti isplate penzija. Zadovoljni što smo na budžetu, što vlada garantuje da smo prvi u prioritetu isplate. 285.000 korisnika fonda PIO prima penzije, a prosječna iznosi 592 marke. Taj iznos bi se trebao mijenjati, smatraju u udruženju. Realna penzija bi trebala prosječna biti najmanje 50% od prosječne plate. Sada je skoro blizu 1300 maraka prosječna plata, negdje najmanje bi trebala biti prosječna. Najmanje 650 maraka. Odgovarajući na pitanje zašto većina penzionera nema dostojan život, direktor Fonda PIO Republike Srpske Mladen Milić objašnjava da u Srpskoj samo 19.000 korisnika ima 40 godina staža, a najviše penzionera je sa stažom od 15 do 25 godina. I zaista nemoguće je očekivati sa tako malo staža penziju dostojnu, odnosno u proseku, dakle, da obezbeđuje nesmetan život. Pohvalio se učešćem penzije u prosječnoj plati. Učešće prosječne penzije u prosječnoj plati Republike Srpske je negdje oko 42,5% i možda zvuči glupo sad što ću reći, ali u Njemačkoj je učešće prosječne penzije u prosječnoj plati je 39,8%. Dakle, govorimo o državnoj penziji. Ali ne treba zaboraviti da je prosječna plata u Njemačkoj 3500 evra, pa će njemački penzioner nakon 45 godina radnog staža dobiti penziju od 1500 evra, odnosno 3000 maraka. Jasno je da je neuporedivo porediti penzije u Njemačkoj i Republici Srpskoj.